Moram reći da je ovo još jedan pravni posao, tako da kažem, infrastrukturno ulaganje za grad Subotica koji je od izuzetnog značaja. Ovo je faktički izgradnja magistralnog vodovoda koji povezuje istok i zapad Subotice ili faktički grada. Nije bila zaokružena, nisu bili zaokruženi vodovodi povezivanja istoka i zapada Subotice od izuzetnog značaja da ovo izgradimo, jer će mogo biti bolje funkcionisanje same vodovodne mreže, s druge strane i snabdevanje građana vodom će biti mnogo bezbednije. Ova investicija je bila po projektantskoj vrednosti u visini od 1.300.000 eura. Nakon sprovođenja postupka na javne nabavke zaključen je ugovor sa izvođačem na iznos od 796.000 eura, znači oko 500.000 eura smo uštedili u odnosu na projektantsku vrednost. Sa postupkom javne nauke smo dobili bolju ponudu i na osnovu toga mislim da je ovo još jedan posao koji je dobar posao za grad. Znate da smo već na projektorskoj mreži uštedili skoro 1.500.000 eura od onih sredstava koje smo dobili od EBRD banke, tako da sve smo sada već zaokružili materijalno 2.000.000 eura smo uštedili u odnosu na projektovane cene i vrednosti koje su bili date projektnom dokumentacijom. A isto tako nam je bitno da i ova godina u ovoj godini krenu ova investicija, izvođač će vam reći i bitno da ove godine krenemo sa investicijom, da što pre završimo to i na neki način i realizujemo ova sredstva i samu investiciju. Videli ste već sami da je krenula izgradnja kolektora 7, uskoro kreće i izgradnja kolektora 2, to će vam dati podrobnije obaveštenje ljudi iz vodovoda. S ovim će krenuti izgradnje magistralnog vodovoda i zaokružit ćemo se, nadam, evo tu je Zorica negdje u jesen, u septembru mesecu ćemo zaokružiti kompletno povlačenje sredstava vezano za izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže i izgradnju fabrike vode 2. Računam da ćemo negdje do tog perioda sprovesti kompletne postupke vezano za izbor izvođača i da ćemo negdje u septembru, najkasnije oktobru, potpisati s njima ugovor i krenut će i faktički ta investicija vezano za izgradnju fabrike vode 2 u 2015. godini. Na današnji dan ćemo pristupiti potpisivanju veoma važnog ugovora koji je potom nastala pod drugi ugovor o tenderu koji je objavljena prošle godine. Inače spada u projekat unapređenja vodosnabdevanja grada Subotice. Vi znate veoma dobro da vodovod jedan je od retkih javnih komunalnih preduzeća koja u Srbiji prati savremeni trend struke. Iz tog ugla mislim da ćemo i dalje nastaviti s time da ćemo mnogo raditi na tome da uopšte prečišćavanje i uopšte odvođenje kao i prerada čiste vode i distribucija vode da bude najsavremenije i dobro odrađeno za grad Subotice. Ovih dana mi slavimo inače 53 godine postojanja. Vodovod znači nastala je već davnih godinu, više godina, i ona iz tog razloga i sama ta činjenica da naša distributivna mreža je već mnogo godina izgrađena, iz tog ugla i iz tog aspekta mislim da je veoma važan ovaj ugovor koji ćemo danas potpisati. Među njima je i naš distributivni sistem je više od 40 godina izgrađena, znači mnogo je važno da pratimo generalne urbanističke planove i proširenje urbanih zona kao i zona za pribeđenje. Iz tog aspekta nam je veoma važno da proširimo distributivnu mrežu i da stvorimo jedan stabilni sistem distribucije. Projekat unapređenja vodosnabdevanja grada Subotice, kao što je gradonačelnik rekao, znači tu je započeto pre u 2012. godini potpisivanjem ugovora zajmu. Mi ćemo ove godine završiti sve tendere koji su potrebni za povlačenje tog kredita. Inače, mi smo sproveli nekoliko tendera po izboru konsultantskih kuća, isto tako i po izboru izvođača.
Danas potpisujemo još jedan ugovor sa istim tim izvođačima, to je građevinsko preduzeće Gradite iz Novog Sada, i prvi tender kao i drugi tender su oni dobili, znači oni su ponudili najpovoljniju ponudu. Tender je spojen za istoka i zapadnog magistralnog voda, kao i izgradnja magistralnog vodovoda u Lošinjskoj ulici, je raspisana prošle godine u novembru mjesecu. Mi smo doneli odluku negdje u februaru mjesecu za izbor najboljeg ponuđača. To je prošlog mjeseca Evropska banka za obnovu i razvoj i prihvatio naš izbor. Ona je bila najpovoljnija, inače tri ponuđača su se pojavili na tom tenderu. Za razliku od prethodnog tendera, mi smo ovdje imali manji zainteresovanih izvođača. Mislim da sa potpisom ovog ugovora ćemo prihvatiti na sebe jednu ozbiljnu investiciju i veoma važnu, koja je mnogo bitna za grad Subotica. Radovi će početi, kao što smo rekli, početkom juna ovog mjeseca, a ona će trajati najkasnije još jednu godinu dana. Ovaj potpisan je ugovor, odnosno ono što ćemo sad danas potpisati, je inače bitan korak na ostvarivanju jednog jedinstvenog sistema vodosnabdevanja grada Subotice. U tom pogledu da ako smo ga proširili urbanistički deo grada sa Elegijom, Velikim Radonovcem i Parićem, na taj način smo morali praviti magistralne, proširenje magistralne voda. Isto tako treba da pristupimo tome da trebamo pružiti ujednačeni i kvalitet i pritisak vode u našoj mreži, i imat ćemo jedan sigurni sistem povezivanja dva centralna gradska kompleksa, to jest vodozahvata 1 i vodozahvata 2. Znači, kad bude izgrađena i druga fabrika za preradu vode, onda ćemo imati jednu kompleksnu zatvorenu celinu što se distribucije neće ovdje tiče za grad Suboticu. Naravno, bitno je i sama racionalnija potrošnja električne energije i veoma je bitno i smanjivanje gubitaka na mreži. Znači, ova investicija puno će doprinati tome i mislim da veoma je bitno i mnogi od nas očekuju da ova investicija će pružiti i to da i u ostalim perifernim dijelovima grada ćemo moći proširivati našu mrežu u sekundarnom dijelu izgradnje. Kao i prilikom potpisivanja prvog ugovora za kolektor 2 i kolektor 7, tako i za ovaj ugovor za magistralni ceovod, mi ćemo se truditi da ispoštujemo dogovoreni rok, ugrađeni materijal koji je u ovom slučaju duktilne cevi čelične prečnika 250 i 300 ml za magistralni vod i polietilenske cevi za priključne vodove, koje ako se kvalitetno i na taj način ugrade daju posljednost preko 50 godina. Građevinska firma Gradite ima višegodišnje iskustvo preko 20 godina na ovim poslovima, ovo su tipični poslovi kojima se naša firma bavi. Nadam se da ćemo u narednih godinu i pol do dve dana, koliko traju radovi, godinu dana za ovaj ugovor i dve godine za ugovor kolektor 2 i kolektor 7, truditi se da ispoštujemo te rokove i u saradnji sa gradskim komunalnim firmama da omogućimo nesmetan život građana Subotice u tim ulicama u kojima se radovi izvode. Da li možete da precizirate, pomenuli ste gubitke na mreži, da li možete precizirati konkretno koliko oni trenutno iznose? Gubitaka na mreži po proseku Srbije, ona se kreće od 40
do 20% u zavisnosti od razvijenih krajeva naših ostalih javnih komunalnih preduzeća vodovoda. Mi spadamo u red najbolje, znači mi imamo najmanje gubitke na mreži, ali ipak je to značajno, je negde oko 20-25%. Ipak moramo reći da trebamo krenuti prema nekih 10% da ostvarimo, znači to je nama cilj. Uglavnom, kad imamo zastarelu mrežu, ta situacija je, ne mogu reći da je normalna, ali trebalo bi da zamenimo glavne cevovode i sekundarne vodove i da ispratimo, znači, uopšte poboljšanje sistema distributivne mreže. Iz tog aspekta mislim da ako ćemo graditi ove generalne magistralne vodove, da ćemo imati manje od ovih današnjih gubitaka na mreže. Koliko je to sa procentualca, ne mogu predvideti koliko će to biti, ali sigurno ćemo dobiti više. Isto tako, imat ćemo novu fabriku vode i stara fabrika vode će biti opet obnovljena. Iz tog aspekta mislim da ćemo za nekoliko godina dostići i taj željeni procenat od 15-10%. Građevinski radovi će početi u junu mesecu i trajeće još godinu dana, znači tačno godinu dana. Ja sam i na ranijoj konferenciji štampu napomenuo da će biti zaista veoma ozbiljnih i radova i veoma velikih dimenzija radova i u samom centru Subotice, posebno na onim lokacijama koji su prometni, to su ulice Mateja Gubca, to je sam centar grada ovde, to će vam biti ulice koji su prometne ulice u Subotici, tu će se morati izmeštati na desetine autobusnih linija, morat će se i zatvarati određeni saobraćajni centri ili faktički ona mesta gde imamo jedan ozbiljan promet saobraćanja, ali će građani biti pravovremeno obaveštavani o svim tim radovima zato što će to potrajati sigurno mesecima. Svi ti detalji se ugovaraju, dogovaraju zajedno sa predstavnicima saobraćanja, policije, direkcije, vodovode i ostalih naših službi da bi grad morao mnogo normalno da funkcioniše, kaže, pošto će malo ten dobar deo centra grada biti prekopan u toku 2015. i 2016. godine.